الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sljedeće pitanje nam dolazi iz Njemačke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kao prvo, ja vaš trud da unapređujete islam mnogo cijenim i slušam stalno vaša predavanja. Moja najveća žela je da studiram pravi islam onakav kakav je i bio u vrijeme Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, u današnjem vremenu ima dosta islamskih univerziteta koji dozvoljavaju novotarije i prenose pogrešno prevedene hadise, tako da bih htjela od vas savjet i preporuka studija. Osim toga, sam djevojka koja živi u Njemačkoj i htjela sam znati da li smijem bez mahrema negdje dalje studirat, jer ovdje u Njemačkoj nema za to mogućnosti. Jazakallahu hajr. Što se tiče putovanja žene bez mahrema, mislim da je tu šejh dr. Safet Kuduzović vrlo jasno odgovorio. I na tu temu su zaista došli hadisi poslanika sallallahu alaihi wasallam, koji na najstrožiji mogući način ukoravaju žene koje putuju i daju sebi za pravo da putuju bez mahrema na putovanje koje je, u jednom verziji hadisa se kaže, u trajanju od jednog dana i jedne noći, dakle sa jahalicom. Ovdje su islamski učenjaci govorili o dužini, dakle radi se oko negdje oko 80 km. U drugoj verziji, isto bilježe Buhari i Muslim, stoji 3 dana i 3 noći. I u tim hadisima se spominje, ne smije žena koja vjeruje u Allaha i sudnji dan da se uputi na putovanje bez mahrema u ovoj pomenutoj dužini. Dakle, stvarno velika prijetnja, što ukazuje da se radi o velikom grijehu. Ovdje nije precizirano o kom putovanju se radi, koje putovanje je zabranjeno, koje nije. Dakle, islamski učenjaci iz ovoga shvataju da se radi o svim vrstama putovanja, osim ako nije prijeka nužda, dakle da se radi o vjeri, da će žena izgubiti vjeru, da su napadi na njenu vjeru toliki da ako ostane tu da će dovesti sebe u iskušenje, da će je neko ubiti, da će joj dakle uzeti život, ili da će ostati bez vjere. U tom slučaju, dakle, to je nužda, a nužda mijenja zakon, u tom slučaju žena može putovati bez mahrema. Međutim, putovanje radi sticanja znanja za ženu ne spada u nuždu, pogotovo danas, tako da ja ovdje ne vidim razlog da bi ti smjela da se uputiš na takvu vrstu putovanja da bez mahrema odeš studirati na tako dalek put. Pogotovo što su se islamski učenjaci, dakle, razišli na 2 mišljenja. U tome, pazite, da li žena bez mahrema smije putovati na hadž? Dakle, hadž koji je rukn islama, jedan od 5 temelja vjere, da li smije ići? Pa Hanefije i Hanbelije kažu ne, ni u tom slučaju. Dok Šafije i Malekije dozvoljavaju, ali i tad daju neke dodatne uslove koji nam ukazuju da žena mora sebi obezbijediti neku sigurnost
da neće biti napastovana, da neće biti fitna drugome i da neće sebe dovesti u fitnu ako se odluči na to putovanje. Dakle, radi se o hadžu, o ruknu vjere. Pa kako onda, koji je fard ajn, kako onda smije da žena da putuje za sticanjem znanja koje nije fard ajn, već fard i kifaj. Ono što bi ti ja preporučio, ako imaš toliku želju da studiraš vjeru islam, fino se udaš za brata muslimana i onda imaš muža u sebe kojeg svakako možeš i trebaš ga povesti na studije. Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahu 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 Allah Allahu Allah.